Na konkursu za finansiranje posebnog programa kojim se doprinosi razvoju sporta u Vojvodini, konkursu za finansiranje posebnog programa organizacije učešća na međunarodnim manifestacijama od značaja za pokrajinu, kao i konkursu za finansiranje posebnog programa afirmacije školskog i univerzitetskog sporta, pokrajinska vlada izdvojila je blizu 104 miliona dinara. Mi smo prošle nedelje imali veoma teške događaje u našoj zemlji, ali život mora da se nastavi, a posebno moraju da se nastavljaju i unapređuju oni procesi i one društvene oblasti koje, poput sporta, stvaraju zdraviju i humaniju sredinu. I zato sam zaista srećan što ćemo ove godine izdvojiti rekordna finansijska sredstva. Putem konkursa za finansiranje posebnog programa kojim se doprinosi razvoju sporta u Vojvodini, pokrajinska vlada podržala je preko resornog sekretarijata čak 257 projekata sportskih organizacija, Saveza za školski sport, jedinica lokalne samouprave i nadležnih teritorijalnih sportskih saveza u ukupnoj vrednosti od 65,6 miliona dinara. Vojvodina je poznata po tome što je minulih godina i decenija uspela da stvori neke od najpoznatijih sportskih klubova, udruženja, sportista koji su proslavili čitavu našu zemlju i ponosimo se time i verujem da ćemo ovim ulaganjem stvoriti uslove za neke buduće šampione. Sredstva za konkurs za finansiranje posebnog programa organizacije učešća na međunarodnim manifestacijama od značaja za Vojvodinu, namenjen sportskim organizacijama, iznosi 30 miliona dinara za realizaciju 48 projekata. U okviru afirmacije školskog univerzitetskog sporta u Vojvodini, pokrajinska vlada izdvojila je i znatna sredstva za opremu i rekvizite za osnovne škole. Želim vam da sa ovim sredstvima nastavite da razvijate sportske aktivnosti, da vodite pre svega mlade ljude ispravnim putem, putem sporta, putem razvoja ličnosti, putem uspeha i da stvarate buduće šampione upravo onakve kakvi su nas poput Jokića, Španovićeve, brojnih drugih fudbalera, rukometaša i odbojkaša i brojnih drugih individualnih sportista predstavljali minulih godina i decenija na domaćoj i na međunarodnoj sceni. Uručenju ugovora za razvoj i afirmaciju sporta u Vojvodini prisustvovao je i pokrajinski sekretar za sport i omladinu Dane Basta.